I u nastavku jutarnjeg programa govorimo o energetici, nećemo o solarnim elektranama, ali ćemo pričati o gasu. U studiju je resorni ministar Petar Đokić. Gospodine Đokiću, dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu, lijep pozdrav gledalci. Hvala vam što ste ovako rano u studiju Radio Televizije Republike Srpske govorite o važnim temama. Da, drago mi je i uvijek je poželjno govoriti o ovim temama, tako da nije pitanju bilo koji period dana. Rekoh već, tema je gas. Koliko Republika Srpska troši tog prirodnog gasa? Pa Republika Srpska trenutno troši male količine realno u odnosu na neke druge države koje su odavno završile gasifikaciju. Nekde oko 60 miliona metara kubnih godišnje potroši Republika Srpska i najveći potrošač je privredno društvo Alumina u Zvorniku. Nekde oko 62% te potrošnje ode samo u Aluminu. Preostali dio ide u Zvornik i još neke druge potrošače. Tako da je u tom smislu sa stanovišta ukupne potrošnje to mala količina potrošnje. Naravno, ima dio potrošnje koja se utroši i na području Istočnog Sarajeva, jer i to područje ne svi dijelovi, ali jednoznačan dio Istočnog Sarajeva je gasifikovan prirat. Po kojoj cijeni plaćamo gas? Mi sad imamo ugovorenu cijenu negdje 290 dolara na 1000 metara kubnih. Znači malo skuplje od Srbije, ali nešto malo, nešto normalno na cijene energenata na svjetskom tržištu. Skuplje, veća je cijena zbog cijene transporta, znate, vi imate da produženi gasovod u Republiku Srpsku pa do krajnjih potrošača, tako da se sve to kalkuliše u ukupnu cijenu. Ali je cijena veoma zadovoljavajuća. Šta je sa ugovorom sa ruskim partnerima? On je, čini mi se, istekao, da li je obnovljen? Ovaj ugovor važi do kraja godine, do novog ugovornog perioda. Mi očekujemo da ćemo ispregovarati na isti način i da neće doći do značajnije do korekcije cijene. Čak što više imamo i određenu vrstu najava da će ugovor prema Republici Srpskoj biti povoljan i za naredni period. To je od velikog značaja. Da, nedavno je Milorad Dodik imao sastanak sa Vladimirom Putinom, sa predstavnicima Gazproma i tada je rečeno da bi cijena trebalo da ostane nepromijenjena. Koliko je to značajno, koliko zapravo štedimo ako cijena ne bude rasla, s obzirom da rekoh već cijene energenata stalno divljaju? Pa energenti se ne mogu ili energetika se ne može odvojiti od politike. Prije svega na globalnom nivou, možda kako je niži nivo organizacije, tu više nije samo politika. Tu život nameće potrebe i uspostavlja pravila. Ali ovdje je vrlo značajno da je i na tom političkom nivou ovo bila tema o kojoj su razgovarali predsjednik Dodik sa predstavnicima kompanije Zarubežnjev i posebno sa predsjednikom Putinom, koji svakako razumije šta znači energetska bezbednost, sigurnost i snabdijevanje energentom koji dolazi iz Rusije, ostalih područja i posebno država koje uvijek imaju spremnost na saradnju sa Rusijom, koje tu saradnju ne uslovljavaju, koje nisu povlačile poteze kojima bi nanosili ekonomske, političke ili neke druge štete toj državi, jer je poznato da Bosna i Hercegovina, upravo zahvaljujući stavovima Republike Srpske i njenih predstavnika u zajedničkim institucijama, nije uvela sankcije Rusiji kada su to uvodile ostale zemlje u Evropi i svijetu. Tako da to Rusija sigurno cijeni i da je u tom smislu i to jedan važni faktor uticaja. I to povjerenje koje se gradilo i gradi i postoji danas na relaciji vrha i rukovodstva Republike Srpske sa Ruskom federacijom i posebno na ovoj relaciji koju ima i gospodin Putin sa gospodinom Dodikom. Dakle, to je od velikog značaja za nas i mi očekujemo da će to biti možda u narednom periodu vrlo značajna komparativna prednost u procesima ili projektima gasifikacije i Republike Srpske i upotrebe gasa na ne samo Republici Srpskoj, u Republici Srpskoj, nego i na širem području. Šta je sa tim sjevernim tokom 2? Dokle se stiglo? Pa on je završen i on je u funkciji, on se koristi. Samo dio tog gasovoda od 420 km prolazi kroz Srbiju i upravo je u našoj projekciji gasifikacije Republike Srpske planirano priključenje na taj gasovod negdje u dijelu Srema, odnosno Vojvodine, i odatle će gasovod ići. Kraj gasovoda, mislim da je on 75 barskog protoka, on će ići prema Republici Srpskoj. Od izuzetne važnosti za ne samo našu državu, nego je to za Srbiju posebno bilo bitno, ali isto tako i za sve druge države, kao što je, na primjer, Mađarska i druge države koje će koristiti taj gas iz tog gasovoda. Tako da praktično imate mogućnost da dobijate gas iz države koja realno ima najveće rezerve gasa u ovom dijelu svijeta.
i koja, zahvaljujući izgrađenom transportnom sistemu, mislim tu na Rusiju, može da snabdijeva gasom veliki broj država. Rusija je do sada vodila politiku u kojoj nikada nije nastupala monopolski. Cijena gasa za sve države koje su ugovarale isporuku gasa sa Rusijom je uvijek bila na tržišnom nivou ekonomski prihvatljiva za te države i to je jako značajno. Možda će neko reći da Rusija na tome stiče ekstra dobit, to je tačno, ali to je rezultat njenih prirodnih potencijala, ali oni nikada nisu monopolisali sa tim energentom i meni nekada ovako zapara uši ta priča o tome kako to Rusija, kako treba spriječiti ili prekinuti zavisnost od Rusije zbog toga kako ćete prekidati lanac veze ili snabdijevanja sa državom koja vam daje gaz po ekonomski prihvatljivim cijenama i doprinosi rastu i razvoju tih država. Možda bi iz nekih drugih regiona to moglo biti drugačije i evo sad se upravo dešava izuzetno veliki skok cijena gasa, možda zahvaljujući upravo toj globalnoj borbi za osvajanje tržišta, pa se onda pokušava sa jednom visokom cijenom da u ovo područje regiona uđu i drugi snabdjevači sa svojim gasom, ali po daleko većim cijenama. Mi se iskreno nadamo da bi se te cijene trebale stabilizovati u narednom periodu i da bi one trebali biti manje nego što jesu, a za nas je jako važno da mi u ovom trenutku možemo očekivati ugovor koji će održati ovaj nivo prihvatljive cijene koje mi imamo. Da li će Sjeverni tok 2 riješiti problem energetske stabilnosti, rekli ste, i Srbiji, i Mađarskoj, i nama, i šire? Da. Hoće u svakom slučaju, on se zato i gradio i zato i funkcioniše. To je bio ključan cilj toga gasovoda. On treba da doprinese ukupnom ekonomskom rastu svih država kroz koje on prolazi i koje mogu da koriste taj gas. Zato što se Evropa svakako i posebno značajan dio azijskog područja, pa možemo govoriti i preostali dijelovi svijeta, mislimo na druge razvijene države, se nalaze u procesu velike energetske tranzicije koja potiskuje fosilna goriva, jer ta fosilna goriva su emiteri velike količine CO2, a negdje i nekih drugih materija u procesu proizvodnje i prerade. Tako da je neophodno zaštititi okolinu davanjem većeg značaja energentima koji su manji zagađivači. Tako da je gas realno energent budućnosti. Uz ovaj gasovod će omogućiti mnogim državama koje to žele da izgrade i termoelektrane na gas. I mi u Republici Srpskoj imamo takav plan. Mislim da će to raditi i druge države na ovoj trasi. A i ako to ne urade, ako imaju sasvim dovoljne druge izvore energije, gas će biti važan za njihovu privredu, za njihova domaćinstva, za poboljšanje kvaliteta života i tu, kako ste i vi sami kazali, energetsku efikasnost, jer gas je izuzetno kvalitetan energent, trenutno energetsko dejstvo ostvaruje prilikom upotrebe, tako da on u tom smislu predstavlja realno najpovoljniji energent. Naravno, on ima i svoju drugu stranu, to je cijena koju moramo plaćati, to mijenja odnos prema nekoj potrošnji. Ali svaki energent moramo plaćati. Ali svaki energent se mora plaćati i naprosto ne može biti drugačije. Tako da ja mislim da budućnost ovog prostora leži upravo u razvoju gasne mreže. Mi po ovom pitanju kasnimo 30, sigurno, a možda i koju godinu više. Da nije bilo svega što je bilo u našoj istoriji u prošlosti, mi bismo sigurno odavno imali razvijenu gasnu mrežu i u Bosni i Hercegovini, Republika Srpska svakako. Životi naših stanovnika bi bili drugačiji, organizacija domaćinstava u pogledu korištenja ovog energenta bi bilo drugačije. Niz prednosti, a da ne kažem koliko bi to bilo važno za našu privredu, posebno prerađivačku industriju. Tako da ja očekujem da mi sad moramo, ne da očekujem, nego smo mi odlučni u namjerama da probamo smanjiti taj vremenski gubitak, da djelovanjem koje sada činimo sustižemo to izgubljeno vrijeme i zato smo odlučni u vladi, evo i mi u ministarstvu. Posljednje godine smo mnogo radili i sada smo u fazi da možemo konkretnije govoriti o realizaciji takvih projekata u narednim godinama. Rekli ste nemamo gasnu mrežu, ali ćemo je imati. Da. Kuda će ići ta trasa gasovoda kroz Republiku Srpsku? Mi smo trasu definisali, ona ide na ulazi iz pravca Srbije, kao što sam sada rekao, i na području Novog Sela kod Bijeljine ulazi u Republiku Srpsku. Tu planiramo tačku interkonekcije sa Srbijom, sa ovim gasovodom Sjeverni tok.
Gasna mreža ide pored Bijeljine, Brčko, Modriče do Vukosavlja i onda odatle dalje ide trasom, kada pređe ovamo prema Doboju, jedan krak, ide prema Banja Luci. Znači, definisana je trasa gasovoda uz autoput postojeći koji je već izgrađen i uz trasu autoputa koji će se graditi. Mi već sada imamo jasno definisanu prostorno-plansku dokumentaciju u Republici Srpskoj, usvojena svoje dokumente. Intenzivno se provodi eksproprijacija i ona je već u pojedinim dijelovima opština gdje će se graditi autoput već i završena. Tako da mi sad nesmetano možemo da krenemo u projekat realizacije izgradnje gasovoda i naš je plan da negdje s ranog proljeća iduće godine krenemo u izradu dokumentacije, to i radit će se studija izvodivosti, posle toga ide izrada glavnog projekta i možemo ubrzano početi raditi u fizičkom smislu na razvoju gasne mreže, odnosno gasovoda. Prije toga ćemo morati obaviti jednu vrlo značajnu radnju koja je i formalna, ali i suštinska, a to je da se definiše tačka interkonekcija na ovoj tački koju sam pomenuo, na Novo Selo kod Bijeljine, ali i druga interkonekcija za koju ima interes Federacije Bosne i Hercegovine, to je Zagvozd dole u Hercegovini kod Posušja. Mislimo da to treba da uradimo u narednim mjesecima. Naravno, sad je trenutno zastoj u radu ovih institucija BiH, ali se nadam da će tu biti dovoljno razuma pa da se i to pitanje riješi. Ta interkonekcija se odobrava procedurom u kojoj učestvuje i predsjedništvo i savjet ministara i predstavnički dom parlamentarne skupštine. To je stvar međudržavnog ugovora, znači BiH i Srbija treba da potpišu, verifikuju, ratifikuju međudržavni ugovor o tome. Kao što je ovaj interes naš za ovaj gasovod kroz Republiku Srpsku, tako i ovaj gasovod koji će ući dole u hrvatsko područje i koristiti se za područje federacije. Te dvije interkonekcije treba da verifikuju ovi organi. I to će tada biti, kad se to završi, onda više nema nikakvih formalnih prepreka za bilo kakvu aktivnost. Onda mogu da krenu raditi. Da, a mi možemo i prije toga raditi i radit ćemo prije toga, nećemo čekati to vrijeme, jer je to potpuno logično da se to uradi, zato što to nikome ne smeta i naprosto to je obaveza i dužnost tih institucija da taj posao završi. Da li je sad onda rano govoriti o nekim rokovima završetka gasovoda, s obzirom da nemamo ni taj datum početka gradnje? Pa vidite, ako bi imali u vidu dinamiku kojom je izgrađen gasovod kroz Srbiju, odnosno ova trasa Sjevernog toka, ti radovi idu realno brzo. Mi bismo mogli, ako bi svi ovi zainteresovani partneri sa kojima smo do sada razgovarali o njihovom učešću u izgradnju ovog gasovoda, ako ostanu u punom interesu kao što je to sada. Mi ne očekujemo tu nikakve promjene, nema razloga. Mi smo govorili da je to s jedne strane Gazprom i Srbija gas, a sa druge strane Gazres, gas, tako se skraćeno zove to preduzeće, gasno koje je u Republici Srpskoj dobilo, ima ulogu nosioca ovog projekta. I svi su oni mobilni i spremni da rade na tome. Dakle, ja vjerujem da mi možemo već u narednoj godini napraviti velike korake, a možda u naredne dvije godine, ako budemo intenzivno radili, možemo početi da vučemo taj magistralni gasovod. Vjerujem da će se i finansijska konstrukcija zatvoriti na bazi realnog interesa koga će imati partneri. Niko neće raditi džaba i ne treba da radi, ali svi će naći interes jer je nesporno da će ovdje biti potrošnje gasa. Mi imamo već sada jako mnogo zainteresovanih privrednih društava. Imamo jako mnogo domaćinstava koji žele da koriste gas. Kod nas postoji negdje u svijesti ljudi nekakav strah od gasa, imaju nepovjerenje, mi nemamo razvijenu kulturu upotrebe gasa. Ali evo, pogledajte, Sarajevo je u najtežem periodu i srpski dio i ovaj dole bošnjačko. Bošnjačko imalo gas i u periodu rata, pa se ništa posebno nije dešavalo zbog gasa. Da li će lokalne zajednice možda razmišljati o tome da pređu na grijanje koristeći upravo ove energente? Da, naravno. Mi imamo plan da uz trasu gasovoda izgradimo najmanje dvije termoelektrane još. Dakle, imaju već locirane lokacije. A mislim da ćemo moći brzo raditi u svim gradovima i sad to oni treba da rade. Oni treba sada, to je taj proces o kome govorim, da gradovi treba da pokrenu izmjenu svojih prostorno-planskih dokumenata kojima će definisati trase gasovoda, dakle ta sekundarna mreža.
Jedan od gradova koji je taj posao završio je Bijeljina. Bijeljina je uradila potpunu gasifikaciju Bijeljine u pogledu infrastrukture. Oni imaju mrežu. Trenutno je u toku završetak radova na priključnom gasovodu koji ide od Šepka, to je taj stari gasovod, kojim će se oni sada snabdijevati gasom dok se ne otvori novi gasovod i dobije priključak za Bijeljinu sa druge strane, tako da će on biti u jednoj velikoj prednosti kao grad. Ali su oni uradili sekundarnu mrežu i to je vrlo mudra odluka i politika bivšeg gradonačelnika, nažalost pokojnog Miće Mićića, koji je prepoznao taj trenutak i u vrijeme kada su radili veliku rekonstrukciju ostale infrastrukture, vodovodnu, kanalizacionu mrežu, tada su u gradu instalirali sve instalacije za gas i oni su danas spremni. Oni od ranije imaju negdje preko 600 registrovanih potrošača, budućih potrošača, kojima je potrebno samo da dostavite gas do mjesta. Oni sve instalacije u domaćinstvima, u svojim fabrikama imaju i spremni su da preuzmu gas. A i ostali će to moći učiniti. Tako da, evo, Bijeljina je najbolji primjer kako se može uraditi. Ono što sigurno naše građane interesuje je da li će se to odraziti na računu. Pa gledajte, cijena gasa, mislite na cijenu gasa? Da, da, da. Pa cijena gasa će svakako biti trošak, ne može biti mali, niti pretjerano veliki. I koliko znamo, oni nisu pretjerano veliki troškovi. Evo, Zvornik kao grad već više od 30 godina koristi gas. I gaz zadovoljava njihove potrebe, to Zvornik u tom pogledu energetski bezbjedan i ima kvalitetno i grijanje. Dakle, nama je cilj da obezbjedimo na ovaj način toplifikaciju svih gradova. To je jedan od drugih, to je drugi taj važni cilj, zato što moramo doprinijeti zaštite okoline. Evo sad u ovom periodu, kada se aktiviraju sva ložišta od velikih do malih ložišta, onda vidite šta se sve loži i koliko to negativno utiče na našu okolinu. Zato ćemo sa primjenom gasa sve to promijeniti i imati sigurno zdraviji, čistiji vazduh, kvalitetniji život. Pomenuli ste da postoje lokacije za te dvije elektrane. Možete li nam otkriti gdje će se nalaziti? Pa mi nismo strogo definisali. Mislim da jedna treba da bude ovdje u rejonu Banja Luke, to je plan, i druga bi mogla da bude negdje u rejonu Modriče na tom području ili čak možda i kod Bijeljine, vidjet ćemo, ili Zvornika. Mislim, ostavljamo tu još prostora da definišemo to, ali u našoj strategiji razvoja energetike do 2035. godine su planirane te elektrane na gas. Moram da vas pitam... Negdje snage oko 300 megavata, znači to su po instalisanoj snazi, one bi bile slične, imali identičnu instalisanu snagu kao naše dvije termoelektrane u Gljevik i Gacko. Moram da vas pitam i za geološka istraživanja na Ozrenu. To je sad aktuelna tema. Tamo se mještani protive. Ministarstvo je izdalo potrebne dozvole za ova istraživanja. Šta je sporno? Pa vidite, ta kompanija koja ima simpatičan naziv, Medeni Brijeg, oni su, znači to geolozi imaju svoje razloge zašto daju takve nazive, oni su pokrenuli tu inicijativu za detaljna geološka istraživanja na lokalitetu Ozrena sa ciljem da istraže postojanje metaličnih sirovina na tom lokalitetu. Da se samo podsjetimo da je još davne, 1967. 8. 1969. godine, na istom tom području vršeno istraživanje i cilj ovih istraživanja jeste da uporede rezultate tadašnjih istraživanja sa eventualno novim. Sada su metode istraživanja unaprijeđene, primjenjuje se druga tehnologija, kvalitetnija je oprema kod istraživača i uvjeren sam da sada rezultati mogu biti daleko pouzdaniji nego oni koji su bili ranije. I cilj istraživanja jeste da se definiše da li ima ili nema određenih metaličnih sirovina i na tome se priča završava. Geološke istraživanja ne izazivaju nikakve poremećaje, nikakve promjene, to nije, ne otvara se rudnik, to se radi na maloj površini od par kvadrata se vrši određena istraživanja bušenjem ili već nekom drugom vrstom ispitivanja te površina koje je to zemlja, stijena ili kamen ili ne znam šta drugo. I onda se analiziraju određeni uzorci. Prije nego što smo dali rješenje o detaljnim geološkim istraživanjima, provedena je javna rasprava upravo tamo u Petrovu, gdje su učestvovali predstavnici lokalne vlasti od načelnika opštine do drugih. Učestvovali su predstavnici kompanija koje već tamo imaju istraživanja od ranije završena i vrše eksploataciju ili termomineralne vode ili gasa. I oni su bili tu zato što na nekim mjestima područja istraživanja ulaze u zonu njihovih eksploatacionih polja gdje oni to rade.
tako da su morali biti učesnici. Oni su dali potpunu saglasnost, bili vrlo radosni da će se takva istraživanja provoditi, jer i oni imaju svoje interese u tom pogledu. Tako da sam ja jako iznenađen sa tom reakcijom. Neko je manipulisao sa tim ljudima sa najlošim namjerama da ih uznemiri, šireći ovu priču sada na ovaj prostor koja je sada prisutna u Srbiji. To nema veze, nema sličnosti nekakve ima, ali to ne dovodimo u vezu. Da, ali činjenica da su građani tamo nezadovoljni, da je zbog toga da. I Skupština opštine reagovala i da je zadužila načelnika da od ministarstva zatraži da se i preispita zakonitost rješenja koje je izdato u tom preduzeću. Jeste li dobili njihov zahtjev? Mi smo dobili njihovu inicijativu. Vidjet ćemo, razgovarano i sa ovom kompanijom koja se bavi istraživanjem. Sada se otprilike stvaraju uslovi da oni odluče da li žele ili ne žele nastaviti. Oni su vrlo razočarani reakcijom. To nije mala investicija, to istraživanje. Oni su negdje u dijelovima gdje su istraživali ljudima, čak uradili malo i nekog puta, nešto su poboljšali. U krajnjem slučaju mi evo imamo aktivno istraživanje, konstantno provodimo ga zadnjih 4-5 godina, a i prije toga je to počelo na području Posavine u rejonu Obudovca, provodimo istraživanja na naftu. Evo sada, ovih dana se aktivira nova tačka na kojoj će se vršiti bušenje. Tamo se niko ne buni, nego naprotiv, ljudi su radosni da se to događa. Posebno su radosni što se pojavljuje, što već imamo pozitivne rezultate u tim istraživanjima nafte na području Posavine. Imamo nafte, tamo nisu to izdašne količine kao u arapskim zemljama, ali jesu potvrđene količine, ima rezervi, one će se eksploatisati u narednom periodu. A evo, i ova istraživanja treba da posluži, da vidimo da li ima ili nema neke sirovine. Pa tek onda ide odluka da li će se to eksploatisati, pod kojim uslovima, da li će se uopšte odobriti ili ne. Moje mišljenje da bi bilo poželjno da oni završe istraživanje, da dobiju rezultate. Svako istraživanje doprinosi nauci. Svako istraživanje doprinosi nauci, posebno ako se dobiju određeni rezultati toga istraživanja koje se posle toga koriste za određene i naučne i neke druge potrebe. Tako da ja mislim da grupa ljudi koja je tamo išla da manipuliše sa ljudima napravila veliku grešku prema tim ljudima, a ja razumijem da postoji zabrinutost kod lokalnog stanovništva i mislim da je to trebalo samo pametno ljudima objasniti, reći im da niko u ovom trenutku... Možda je upravo problem taj neki strah od nepoznatog. Strah, da, niko njima... Mislim da su oni... Ja nisam imao taj kontakt, nisam išao tamo tu kraj, slučaj nije moj posao. Imam zato saradnike i pomoćnike koji odlaze, koji su bili na terenu, ali sam spreman da razgovaram uvijek sa ljudima i da razumno razgovaram i nađemo rješenje. Ako ne možemo naći rješenje, ovi ljudi će pokupiti svoju opremu, otići, zaboraviti i oni će onda živjeti tamo od onoga od čega mogu da žive. A ja, evo vidite, da smo blokirali istraživanja na gas i termominerale vode, danas ne bi imali neke objekte koji su izgrađeni tamo na području Petrova. Ja sam bio također jedan od onih koji se jako zalagao da idu ta istraživanja, jer sam vjerovao da ima i gasa, da ima i termominerale vode koja se može na bolji način upotrijebiti i potvrdilo se opravdanim. I evo danas su zadovoljni ljudi koji tamo imaju te objekte, imaju ta preduzeća u kojima oni rade, putem koji dižu svoj kvalitet života, standard lični povećavaju. Tako da je niz prednosti od svakog razvojnog projekta i treba samo biti razuman dovoljno, ne nasjedati na nekakve te podvale, trikove ljudi koji su zaduženi i uzimaju često i novac da budu predstavnici nekih organizacija koje se protiv toga bune. Ja im ne sporim i ja sam neko koji ima visok osjećaj za kvalitet sredine u kojoj živimo i borim se za to i uvijek ću podržavati takav rad. Svima nam treba jačanje više svijesti o tome da je priroda resurs koji se može potrošiti ako ga čovjek ne bude čuvao. A mogu se potrošiti sredstva iz budžeta. To je također aktualna tema. Danas pred poslanicima predlog budžeta za sljedeću godinu. Ima li projekata iz oblasti energetike za koje su planirane stavke u budžetu? Mi u budžetu nemamo direktno planirana sredstva za investicije. Sve su investicije definisane na drugačiji način. Jedino što imamo to je kroz naše ministarstvo. Imat ćemo na raspolaganju sredstva za posticaj privrednim društvima koja će i u narednoj godini raditi na tehnološkom razvoju i napređenju svoga poslovanja, na primjeni novih tehnologija, na nabavci nove opreme, dakle, i koji doprinose razvoju. Eto, to nisu prevelika sredstva kojima ćemo mi posticati u narednoj godini određen broj privrednih subjekata koji naravno budu ispunili uslove prema našem pravilniku. Budžet svakako ima u sebi jako mnogo rezervisanih sredstava za razvoj, što je jako bitno. I ovo nije budžet koji ima socijalnu komponentu, on ima i razvojnu komponentu. On otvara mogućnosti razvoja i podrške privredi. U krajnjem slučaju, svi smo se juče mogli uvjeriti,
a to se dugo nije dešavalo na takav način da imamo potpunu saglasnost i privredne komore i unije poslodavaca i sindikata prema programu ekonomskih mjera, što znači da je program urađen odgovorno, da ga je vlada vrlo kvalitetno odgovorno radila. Saslušala prijedloge svojih socijalnih partnera. Tako, saslušala prijedloge, detaljno smo slušali prijedloge svojih socijalnih partnera. Imali smo mnogo strpljenja da sa njima razgovaram. Posebno je predsjednik vlade imao taj veliki napor i on je nosila s toga i odlično je, po mom mišljenju, predsjednik, ja ne mogu da ocjenjim, ali evo mogu da kažem kao čovjek, obavljao taj posao i obavio ga uspješno, tako da danas imamo takav oblik saradnje. I to je jako važno. Nama je taj tripartitni dijalog osnov ekonomske i socijalne stabilnosti u Republici. Mi ga koristimo kao sredstvo, ne da bi ga koristili za sebe, nego da bi sa njim ostvarivali rezultate, da bi lakše došli do rezultata u razvoju naše ekonomije. I evo, mogu da kažem da smo u tome uspjeli i naše budžet i ove godine po okviru nešto veći. Uvjeren sam da će svi izvori budžetskog finansiranja biti stabilni, da će obezbediti planirana sredstva i da će i ono što je planirano kao podrška privreda ovaj put se daje jako mnogo i mnogo više nego ranije, kroz više ministarstava. I ono što će naravno biti izvedena djelatnost kroz niz tih drugih djelatnosti koje planiramo, efekti će sigurno na kraju godine biti vidljivi u pogledu ukupnog rasta bruto domaćeg proizvoda i za 2022. godine. Pratit ćemo u svakom slučaju i današnju raspravu o budžetu, a i izvršenje budžeta u sljedećoj godini. Hvala vam, ministre, što ste bili gosti u Trnjeg programa. Hvala vam na pozivu i pozdrav.